Ukrajini je potreban pravedan mir i računa na podršku i vodstvo SAD-a da na sve moguće načine pritisne Vladimira Putina i primora ga da zaustavi rat, izjavio je Volodimir Zelenski posle sastanka sa Donaldom Trumpom. Republikanski predsjednički kandidat je izjavio da će raditi i sa Ukrajinom i sa Rusijom na okončanju rata. Trump je svom gostu poručio da, kao što je upoznat, on ima veoma dobar odnos sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom i misli da bi brzo završili konflikt u Ukrajini. Na to je Zelenski dodao da se nada da sa njim on ima još bolje odnose. Trump je samo zaključio da je za tango potrebno dvoje. Rat mora da prestane, predsjednik Zelenski želi da se on završi, a siguran sam da i ruski predsjednik Vladimir Putin želi da rat prestane. Tako da postoji lepa kombinacija, zato želimo da napravimo fer dogovore za sve, naglasio je Trump. Odgovarajući na pitanje šta podrazumeva pod pojmom fer sporazum, bivši predsjednik SAD-a je napomenuo da je još rano o tome govoriti. Kako prenose ruski mediji, Zelenski je očigledno bio zbunjen, što ga je prethodno bivši američki predsjednik kritikovao na svojim predizbornim skupovima, nazvavši ga trgovcem, budući da se svaka njegova poseta Americi završavala višemilionskom pomoći Vašingtona Kijevu.